Završni turnir Kupa Radnički dočekuje posle promenjivih igara u Evrokupu i Jadranskoj ligi. Prva prepreka je ekipa OKK Beograda, koja je ranijih godina umela da namuči kragujevački tim. Beograđane predvodi iskusni trener Milovan Stepandić, koji će sigurno pripremiti veštu taktiku za ovaj meč. Ipak, iako ne pruža očekivane partije, Radnički ima kvalitetni sastav i apsolutni je favorit u ovoj utakmici. Protiv ekipa iz ABA lige oni će imati pregrš motiva i sigurno će dati sve od sebe da probaju da skinu skalp i da pobede, da nastave dalje. Tako da mislim da neće sigurno biti lagana utakmica. Mi smo već pokazali da ako ne uđemo sa 100% u utakmicu da vrlo teško možemo da igramo sa bilo kim, tako da moramo da budemo na 100%, da damo sve od sebe i da probamo da dobijemo tu utakmicu. Iako su u Kupu česta iznenađenja, zbog velike razlike u kvalitetu ekipa koje igraju u domaćoj i jadranskoj ligi, očekuje se da se u polufinalu sastanu Radnički i branilac trofeja Crvena zvezda. Crveno-beli su najveći favoriti za osvajanje pehara, ali je Radnički pokazao da može da im uspešno parira. Ukoliko dođe do tog okršaja, mi smo, čini mi se da kao da smo, da bolje igramo protiv tih nekih kao jačih ekipa. Isto kao što OKK Beogradu neće nedostajati motiva protiv nas, tako i nama protiv Zvezde, ukoliko Zvezda savlada Boras. Utakmicu četvrtfinala Kupa košarkaši Radničkog i OKK Beograda odigraće u četvrtak u Beogradskom Pioniru o 21 sat. U Radničkom očekuju dolazak i podršku navijača u borbi za prvi trofej ove sezone.